U Zrenjskom Crvenom krstu tokom cele godine traju kontinuirane akcije podele pomoći socijalno najugroženijima. Pomažemo 250 korisnika svakoga dana koji dobijaju topli obrok na distributivnom punktu Narodne kuhinje u Crvenom krstu Zrenjanin i 340 porodica koje dobijaju mesečne pakete hrane. Trenutno je u toku distribucija 240 paketa u 22 naseljena mesta, a potom sledi i distribucija dodatnih 100 paketa za 100 porodica najugroženijih u gradu Zrenjaninu. Akcijama humanitarnih organizacija građani se priključuju i direktnim donacijama, a neretko se dešava da tradicionalno banatski komšije pomažu komšijama.